Infrastruktura objekata sportske namene u opštini Žabalj uz konstantna ulaganja lokalne samouprave bit će unapređena kroz još jedan vid investicija. Na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu za Žabaljsku opštinu opredeljena su značajna sredstva koje će doprineti boljim uslovima realizovanja sportskih aktivnosti. Vrednost ugovora je 2 miliona i 600.000 dinara i lokalna samouprava, na čemu sam im ja posebno zahvalan i predsjedniku, naravno, će izdvojiti značajna sredstva da sufinansira sanaciju ove sportske dvorane kojoj gravitiraju i dve škole, osnovna i srednja, i plus svi sportski klubovi ovdje u Žabalju. Tako da smatram da je jedna izuzetno velika potreba za rekonstrukcijom i drago mi je što je predsjednik opštine i prepoznao da mu je to jedan od prioriteta. Dobra institucionalna saradnja iz prethodnog perioda, po rečima predsjednika Čedomira Božića, nastavlja se u istom pravcu na veliko zadovoljstvo pre svega mladih sportista i rekreativaca. Ovo je još jedan od primjera dobre saradnje između sekretarijata za sport i lokalne samouprave i naravno nastavljamo dalje u tom pravcu. Opština Žabalj izdvojila je deo sredstava iz budžeta u skladu sa sredstvima koji su opredeljene od strane Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Što se tiče ovog projekta, ukupna investicija je nešto preko 3 miliona dinara, lokalna samouprava izdvaja oko 500.000 dinara, ostatak sredstava, odnosno veći deo sredstava izdvaja Pokrajinskog sekretarijata za sport. Radovi na zameni parketa u velikoj sali bit će gotovi u naredna 2 meseca. Već početkom naredne godine, prema planovima opštine Žabalj, krenuće se u nove faze obnove ovog sportskog objekta.